vrijeme predviđeno za raspravu je isteklo i došli smo do trenutka kada će nam koordinatori predstaviti vaše zaključke. Ja ne znam ili ima koji od koordinatora koji će se javiti prvi koji je spreman ili ćemo krenuti redom po stolu. Možemo redom? Onda idemo od stola A da čujemo. Samo ostanite tamo. Dobar dan, ja sam Sonja Petar i koordinator sam tu sa stolom A. Za našim stolom sjede predstavnici udruga s područja Varaždinske, Krapinsko-zagorske, Međimurske i Koprivničko-križevačke županije. I djelatnosti kojima se bave su osobe sa invaliditetom, humanitarni rad, ekologija i mladi. Mi smo probleme i rješenja grupirali u dvije razine. Prvi problem koji smo uočili je, glasanjem smo se odlučili za temu broj 2, ne razvoj lokalne zajednice. I jedan od problema koji smo uočili je umrežavanje i povezivanje organizacija civilnog društva. Mislimo da na području sve četiri županije su udruge premalo povezane i da na neki način imaju određeni strah od povezivanja jer misle da bi povezivanje zapravo izgubili dio svojeg identiteta. I kao rješenje ponudili stvaranje lokalnih web platformi na kojima bi bili opisi lokalnih udruga gdje bi se mogli naći potencijalni partneri za prijave na natječaj i na neki način aktivirati udruge da se uključe u donošenje odluka na lokalnim razinama. Drugo rješenje za umrežavanje i povezivanje organizacije civilnog društva nam je osnivanje lokalnih volonterskih centara koji bi bio baza volontera i volonterskih aktivnosti udruga. Druga razina problema je suradnja organizacija civilnog društva jedinica lokalne samouprave i tu ne prebacujemo odgovornost samo na jedinice lokalne samouprave, već i na organizacije civilnog društva koje nisu ni poznate većim dijelom sa svojim pravima i mogućnostima kako se zapravo mogu izboriti za svoja prava. I rješenje nam je izrada publikacije o pravima i obvezama udruga i dužnostima od strane jedinica lokalne samouprave koja bi bila dostupna i postojećim udrugama, ali koja bi se dijelila u tiskanom obliku u uredima državne uprave prilikom registracija udruga kako bi se pojedinci već kod osnivanja upoznali s tim što udruga zapravo jest i koja prava i obaveze ima, jer mislimo da često ljudi nisu ni svjesni ni što je udruga, ni da osnivanje udruge zapravo postaju pravni subjekt. Sljedeće rješenje nam je osnivanje savjeta za razvoj civilnog društva koji bi bio poveznica između udruga i jedinica lokalne samouprave te redovne koordinacije na kojima bi bili prisutni predstavnici organizacija civilnog društva i jedinica lokalne i regionalne samouprave. Problemi i rješenja. Hvala. Hvala što zahvaljujem na stolu A na zaključcima. Idemo do stola B. Dobar dan, ja sam Ana iz udruge Aktišća. Mi smo bili jedna šarolika ekipa, tako nas imali iz Koprivnice, Varaždina, Čakovca, Ludbrega i Zapuka. Udruge iz kojih dolazimo su Udruge za održivi razvoj, Uzor, Udruge osoba s mentalnom retardacijom, Ludbreško sunce i Udruga mladih nas. Joj, izabrala sam društvenu sklerozu iz Koprivnice. Mi smo sve ove podteme prošli, pa smo se malo vrtili jer smo svakali s teme na temu, ali uglavnom kako bi mi osigurali prostor za mlade, jedan primjer nam je bio suradnja s vatrogascima, gdje je udruga za mentalnu retardaciju iz Čakovca dobili su od vatrogasaca
prostor za korištenje, tako što će njihovi članovi volonterski raditi neke poslove za vatrogasce. I to je jedan simpatičan način kako bi mi ostali možda mogli pitati vatrogasce da se koristimo s njihovim prostorijama, jer znamo da vatrogasce više manje ima svaka općina, pa evo, pitajte vatrogasce da vam posude prostorije. Zatim smo malo pričali kako prostori za mlade mogu doći do nekakvih materijala, recimo cijepova, cikli i slično. Znači, tu su bili primjeri od kolega koji su bili za stolom, dakle, treba slati zamolbe donatorima, donatori objavljivati javno na svojem webu, Facebook stranici i u prostorima udruge. Još jedan prijedlog je bio kako osigurati prostor za mlade, tako što ćemo mapirati sve prostore koje koriste organizacije civilnog društva, a koje im je prepustila jedinica lokalne samouprave. I sve te prostore će se staviti na web, to jest na web stranicu jedinice lokalne samouprave i pisat će kako su prostori slobodni. To jest, puno udruga koristi svoje prostore, ali su oni na večer često prazni, recimo od 8 pa nadalje ili čak ranije. I to je vrijeme kada bi recimo udruge mladih mogle koristiti prostore koje udruga koristi. Isto tako mogli bi se mapirati i prostori koji su u vlasništvu jedinica lokalne samouprave, koji se ne koriste, da bi ih znači mladi mogli koristiti. Zatim smo došli na teme ekološke poljoprivrede, obnovljivih izvora energije i održivog razvoja zajednice. Tu je gospodin iz udruge Uzor dao primjer da će Podravka koristiti stabljiku kukuruza za bioplin u termoelektrana. Dobro sam rekao, znači, to je jedan bit obnovljivog izvora energije. Još jedan vid obnovljivog izvora energije su bile fotočelije, to jest kolektori. Pa smo dali prijedlog da bi ih trebali stavljati po školama, a škole bi same trebali financirati te svoje kolektore, znači ravnatelji bi se trebali ili nastavnici uključiti u edukacije za pisanje projekata i sami, dakle, pronaći sredstva kako bi se te solarne ploče stavljali po školama. Zatim smo krenuli malo na poljoprivredu, gdje smo dosta pričali o toj biodinamičkoj poljoprivredi i kontroli poljoprivrednih apoteka i poljoprivrednoj savjetodavnoj službi. Dakle, shvatili smo da ljudi općenito ne znaju puno o tome i trebalo bi poprilično puno informiranja javnosti napraviti u tom dijelu. Znači, najbitnije je ono pitati prvo ljude što jedu i educirati ih o zdravoj prehrani. Zato ništa ne treba puno novaca, dakle treba napraviti lokalna događanja gdje bi se promovirali osobe koje se bave biodinamičkom poljoprivredom i ekološkom poljoprivredom, te promovirati one najbolje. Znači, nekakva ciljana događanja, da li sajmovi ili okupljanja, gdje bi ujedno na taj način, osim naravno u školi, još jednom odgajali i obrazovali i djecu za određenim razvojem. Bio je jedan prijedlog da se vratimo u feudalizam. Zatim smo malo raspravljali o primjeru udruge Gredica iz Varaždina, pa evo samo da vam opišemo na koji način oni funkcioniraju, jer je to jedan primjer koji bi se mogao staviti, to jest primijeniti u svakoj zajednici. Dakle, udruzi Gredica je grad Varaždin dao besplatno zemljište na kojem su oni napravili 108 parcela, znači 108 malih vrtova, 50 metara kvadratnih i 108 članova koristi taj vrt i plaćaju 150 kuna godišnje. A grad Varaždin je platio 10.000 kuna samo da se, dakle, to izore i da se stavi jedna pumpa. I evo, to je jedan primjer kako može jedinica lokalne samouprave i lokalna zajednica skupa djelovati. A osim tog što ljudi proizvode sami sebi hranu, bitno je i tu što se ljudi tu i druže. Dakle,
osim hrane, bitno je to druženje i iz druženja se stvaraju nove ideje i nove inicijative. I još smo samo rekli da prostori koje koriste mjesni odbori i općenito svi prostori koji su u vlasništvu jedinica lokalne samouprave trebali bi se javno objavljivati na webu kada su oni slobodni i tko ih sve može koristiti i pod kojim uvjetima. Evo, toliko od nas. Hvala. Hvala, ako nije problem, ja sam i dalje Marko, naime, i ako nije problem, ja bi sjedio jer imam većinu toga na računalu, nadam se da me svi vidite. Znači, naša tema je na kraju bila društvena uključenost, to je isključenost, to je na kraju izašla kao tema, obzirom da smo mi imali dva kruga biranja, jer nismo ovoga, ono se mogu složiti, imali smo pojedini broj glasova. U raspravi smo se uključili zapravo svih ovih podtema, znači društveno isključene skupine osoba s invaliditetom, znači podtemom 2 nezaposleni, podtemom 3 nerazvijena mreža lokalnog prijevoza. Jasno, na samom početku malo smo se opet vrtili oko problema, međutim kasnije smo ono, iskanalizirali neka možda konkretna rješenja i možda neke dobre primjere prakse. Grupa inače u početnoj fazi sačinjavalo 8 sudionika, 8 kolega je bilo za stolom, kasnije nam se pridružio još jedan, pa je rasprava bila još dinamičnija i plodnija. Prva pod tema društvene isključene skupine osobe s invaliditetom. Ono što smo tu zabilježili je zapravo da je na koji način mogu organizacije civilnog društva i udruge doprinijeti bolje uključenosti je zapravo da je potrebna ta otvorena struktura u udrugu. Samim time takve osobe, znači marginalizirane osobe, sad nećemo govoriti samo osobama s invaliditetom, znači druge isključene skupine će se lakše uključiti u organizacije koje su gdje postoji jasna i otvorena struktura udruga i koje su znači otvorene za članstvo. Ono što je definitivno jako bitno je da mora postati taj civilni, nazvali smo civilni odgoj, znači ta nekakva senzibilizacija javnosti gdje organizacije civilnog društva i njihovi njezini članovi odlaze zapravo u druge javne institucije, znači odlaze u vrtiće, u škole, znači sve institucije koje su inače prilično otvorene za suradnju, barem su kolege naveli da su takve institucije prilično otvorene za suradnju, znači da bi na neki način senzibilizirali javnost i doprinijeli uopće tom nekom civilnom odgoju kod građana. Tu je jako bitno spomenuti da bi zapravo trebalo krenuti od malih nogu. To je jako bitan element. Ono što smo još tu zabilježili je da je jako bitno dolazak do samih korisnika, to jest u njihove sredine. Imali smo primjer, imamo sigurno u svim županijama primjere, recimo gdje postoje tzv. Županijske organizacije i slično, gdje recimo korisnici nisu isključivo iz tog centra u kojem se nalazi županijska organizacija, ali njih svakako treba nekako aktivirati, pa je zapravo jako bitno da se odlaze u te sredine i da se osmisle nekakvi programi i u tim sredinama iz kojih dolaze i ostali korisnici. Znači, najčešće su to nekakve ruralne sredine, manje općine i slično. Jedan od mogućih načina rješavanja osmišljavanja takvih aktivnosti je zapravo da se oni uključuju u neki volonterski program. Sljedeće što je bio zaključak je da je jako bitno i dalje poticati ljude da se uključe neformalno oblik obrazovanja i jasno u volontiranje, kao što smo malo prije spomenuli. Kako doprinijeti tome, mogu se organizirati različiti infodani u različitim programima, neformalnim programima edukacije za članove i za sve zainteresirane. Mogu se organizirati različite radionice, pri čemu je jako bitna ta suradnja sa drugim organizacijama, znači da se druge organizacije uključaju u te radionice ili da možda druge organizacije održe te radionice ako imaju kapaciteta. Imali smo, na primjer, jedan primjer Hrvatskog saveza osoba s cerebralnom paralizom, gdje su oni, znači, kroz jedan projekt proveli ECDL tečaj, ECDL radionice u jednoj od svojih članica, znači te mreže, krovne organizacije. I
Kod toga je još kod ove podteme društvene uključenosti i isključenosti i dalje je jako bitna ta motivacija vlastitog članstva. Dosta često se susrećemo s činjenicom ili dosta često ljudi vele da je članstvo ponekad jako teško motivirati i da je to možda jedan od načina zašto se, jedan od razloga zašto se oni više ne uključuju u nekakve aktivnosti u samoj organizaciji, u samoj udruzi, ali i općenito u društvenom životu. Znači treba osmisliti nekakve nove motivacijske kanale za uključivanje tih osoba. Druga podtema koju smo imali je bila nezaposlenost. Tu smo se osvrnuli na to da je jako bitno sagledati potrebe i resurse prije svega lokalno i djelovati na lokalnoj razini. Jasno onda vidjeti da li se može nešto promijeniti na regionalnoj i nacionalnoj razini. Spomenuto je bilo da su ponekad postoje zaštitne radionice koje su bile ok, međutim one više ne postoje u određenim županijama. To je jedan od mogućih oblika uključivanja isključivih skupina, međutim tu je jako bitno da postoji ta nekakva, da postoji zapravo ta ekonomska komponenta u svemu tome, jer na kraju krajeva ona generira nekakvu održivost i samih takvih radionica i drugih nekakvih poslovnih poduhvata organizacije civilnog društva i udruga. Znači, dobar dio diskusije se kod te podteme svodi na to da je ok da organizacije kreću neke poslovne poduhvate možda, ali da definitivno treba voditi računa o toj ekonomskoj komponenti i održivosti. Problem koji je bio još spomenut, znači disperzija proračunskih sredstava, manje više su svi svjesni toga, na koji način se može utjecati na bolju disperziju tih sredstava i transparentniju je da se organizacije civilnog društva uključe u pripremu novih natječaja, da se osigura da ti natječaji budu transparentni, što s druge strane podrazumijeva više povezivanja i na regionalnom i na lokalnom nivou, da se stvori ta kritična masa, da se stvori ta mreža organizacija ili nekakve neformalne inicijative koje će zapravo potaknuti i podržati ovakve natječaje koje bi bili puno transparentniji i konkretniji i s druge strane možda i izvršiti jedan pozitivan pritisak na donosioce odluka ukoliko se oni tih kriterija i tih nekakvih pravila neće držati. Nakon toga zaključak ide u smjeru da je sistematično i profesionalno treba educirati ljude, bilo o specifičnim temama, ne znam, govorimo o pisanju projekata ili slično, ali i općenito o djelovanju uopće u civilnom društvu i mogućnostima koje civilno društvo i civilni sektor pruža. Tu i dalje fali povezivanje s obrazovnim sektorom, ljudi nisu dovoljno zapravo upoznati da što, na koji način mogu djelovati u civilnom sektoru i kako mogu doprinositi to. Malo se sad smo dotaknuli poslodavaca. Poslodavci jednostavno nisu dovoljno poznati i upućeni sa pogodnostima oko zapošljavanja osoba s invaliditetom. Znači tu leži jedna nova mogućnost, jedna perspektiva da organizacije civilnog društva koje se bave tim segmentom da budu što jače u informiranju recimo i tih poslodavaca. Jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave imaju često neiskorištenih prostora koje, barem po onome što se dalo zaključiti iz diskusije iz grupe, bi rado ili bi mogli staviti organizacijama civilnog društva općenito građanima na raspolaganje, no tu je jako bitno da zapravo možda ne postoje u dovoljnoj mjeri ti nekakvi razvijeni programi i pripremljeni programi na koji način zapravo se ti prostori mogu iskoristiti. Znači da je zapravo više potrebno pričati o tim stvarima i opet se vraćamo na to da je zapravo jako bitno što bolje povezivanje udruga. Da bi se recimo ti takvi prostori mogli iskoristiti i osmisliti programi koji bi bili između ostaloga ponovno i održivi. Sljedeće što je proizašlo iz diskusije, poticati domaću radinost i nekakve tradicijske obrte, to je nešto čime se recimo osobe s invaliditetom mogu baviti, za to se mogu dobiti poticaji, ali
vraćamo se opet na drživost i tu treba voditi računa o nekakvoj drživosti tih takvih inicijativa i poduhvata. Potrebno je bolje udruživanje, umrežavanje, da bi se što bolje utjecalo na nacionalne saveze kako bi oni mogli promijeniti zakonsku regulativu. Naprimjer, imali smo jednu regulativu koja je bila vezana uz pravo na invalidninu, koja je za jedne strane ok, za druge strane nije, jer na neki način udaljava, recimo, osobe s invaliditetom da se bavi nečim drugim kad primaju tu naknadu. Za druge strane mogu izgubiti. Govorili smo i o stipendijama, u redu je i super je da jedinice lokalne regionalne samouprave stipendiraju ovoga građane. Ono što je jako bitno je da treba zapravo imati nekakvi model što zapravo nakon što ti građani koji su bili stipendirani, ti studenti, ti mladi ljudi, što se s njima događa nakon što ta stipendija završi, nakon što oni završe školovanje. Znači, trebalo bi sustavno organizirati te stipendije da se iskoriste ono, to jest da se stipendiraju oni programi koji su možda nedovoljno iskorišteni, znači za koje je potrebno da se neko educira i onda kasnije da se direktno nakon što je bio stipendiran i zaposlen na nekakvim takvim djelatnostima i na takvom poslu koji je bio potrebno. Znači nekako sustavno i plansko stipendiranje. Dotaknuli smo se i komunikacijskih kanala prema samim nosiocima odluka, nisu posloženi, tu je bilo nekakvih različitih smjernica da treba zapravo biti dosadan, ali prije svega konstruktivan u svemu tome, jedan model nekakvih peticija, posebno na lokalnoj razini koje mogu na koji način zapravo organizacije civilnog društva mogu doprijeti do nosioca odluka. No, bilo je jasno istaknuto da je jako bitno da se članovi tih organizacija, sami građani uključuju zapravo u razne odbore, bilo na lokalnoj, regionalnoj ili nacionalnoj razini. Znači, razni odbori, tijela i sl. Koje mogu utjecati na donošenje nekakvih odluka. Treća podtema koja je bila, znači bila je nerazvijena mreža lokalnog prijevoza. Imali smo odličan primjer taksi službe, Sunce za osobe s invaliditetom. Takva služba djeluje u Koprivnici i nju sufinancira grad, ali i sami korisnici koji koriste tu taksi službu. Znači, to je jedan model koji je vjerojatno se može preslikati i u druge županije, u druge sredine. Ono što je tu još proizašlo je znači, da se vjerojatno sa lokalnim prijevoznicima koji se inako bave tim lokalnim prijevozima i prevoze recimo djecu u školu i srednjoškolce u srednje škole i slično, da se s njima može dosta stvari dogovoriti. Imali smo jedan primjer gdje su recimo upravo ti lokalni prijevoznici donirali 50 poštnih karti za jednu udrugu gdje su njezini članovi i mogli koristiti te poštne karte. S jedne strane je to automatski nekakvi ono, taj pristup je ok, je to neki način za samo to poduzeće, znači ono, može se nekak zapravo ono, usmjeriti da je to neko društveno odgovorno poslovanje, ali jasno to treba voditi ono, računa i opresno da se to ne iskoristi samo za čisti marketing, da to stvarno bude taj neka svijest o općoj dobrobiti i društvenoj odgovornosti. Ono što je tu bilo problema kod tog lokalnog prijevoza je da poslodavci možda jesu zainteresirani, ali hoće različite zakonske regulative, tome se opet može skočiti, znači da se prije svega krene na nekoj lokalnoj razini, jer veoma i županije i neki gradovi i općine su uspjeli to te stvari dogovoriti na lokalnoj razini, znači da županija eventualno sufinancira dio prijevoza za učenike i slično, pa bi se vjerojatno takve stvari isto mogu dogovoriti i za recimo isključive skupine ili za osobe s invaliditetom. I jedna ono, prilično inovativna ideja, znači da se formira određena baza podataka o ljudima s invaliditetom s ciljem da se ono, osigura nekakvi model zapravo card poolinga gdje građani prema toj ajmo reći bazi mogu ponuditi svoj vlastiti prijevoz, na primjer kad se voze od kuće do svog posla, da povezu u određenim vremenskim intervalima, to je vremenu kad ulazi na posao, da recimo povezuju i te osobe s invaliditetom i slično, ako za to postoji jasno interes. Znači to bi se sve moglo kroz nekakve model baze i nekakvih termina odlazaka i dolazaka dogovoriti.
i to su manje bile, manje više bile ovoga, svi neki predlozi i konstruktivne ideje. Rasprava je bila prilično dinamična, isto ta grupa je bila dosta ovoga. Ono, imali smo sudionike iz Koprivnice, iz Zaboka, Čakovca, Varaždina i nisu bile samo organizacije civilnog, znači nisu bile samo udruge, nego su bile i druge organizacije i institucije, uključene u Krasnice. Hvala. Hvala pisatnom izlaganju, rada sa stola C, dolazimo do kraja, do stola D. Ja sam Ines, autonomni centar Arktis Čakovca. Mi smo isto tako imali šarovito društvo sa našim stolom i moderno i okomito. Imali smo predstavnika lokalne samouprave i udruga različitih, udruga osoba s invaliditetom, udruga fizioterapeuta i način života, Kopriva i udruga Uzor. Raspravili smo o prvoj temi, društvenoj uključenosti, s tim da smo previše vremena toga raspravljajući samo društveno uključenosti osoba s invaliditetom, a da tako mi smo se i nerazvijene mreže lokalnog prijevoza. Naveli smo nekoliko problema, ali nismo imali samo probleme, imali smo rješenje, naravno. Prvo problemima. U diskusiji se pokazalo ovako, nedosljedno financiranje glavnog pogona udruga osoba s invaliditetom je veliki problem. Financiranje hladnog pogona ovisi naime o prolaznosti projekata, a ništa nije sigurno na tom području. Drugi problem je što se udruge, povezano s tim, što se udruge bave projektima i članovima. Udruge teče za projektima, teče za financiranje i često im je to postao glavni cilj postojanja umjesto da se bave članovima. Jedan podproblem je pristupačnost obrazaca projekata za osobe s invaliditetom, pogotovo za gluho slijepe osobe. Treći problem je neracionalno korištenje sredstava iz javnih izvora. Samim tim što je financiranje postalo teže nego što je bilo prije, jako puno projekata, jako puno udruga, prijavljuje puno projekata, malih projekata, i na taj način se novci neracionalno troše. Četvrti problem je nedostatak same stručne službe, dakle pružanje socijalnih usluga koje pružaju udruge osoba s invaliditetom, radi se o defektolozima, fizioterapeutima, prevoditeljima znakovnog jezika i slično. Taj problem rješavaju udruge, međutim to nije glavni posao udruga, to bi trebalo riješiti država stručne službe, zbog toga što je to zakonom propisano. A udruge se sad s tim bave, na što je isto od vas puno sredstava i energije. A ne bave se onim što su tamo. I peti problem je, vezano s te stručne službe, je taj što stručna služba jedne udruge, osoba s invaliditetom, ovisi o tome koliko je jaka udruga. Naveli smo kao problem, ako udruga jaka i ako ima uglavnom resursa, ljudskih resursa koji bi osigurali postojanje stručne službe, onda imate sreću. Ako imate pet da ste osoba s invaliditetom koja je u jednoj udruzi koja nema tako jake kapacitete za pisanje projekata, onda nemate niti defektologa, logopeda, fizioterapeuta na koje u stvari zakonom imate pravo. Evo, to su problemi, kao što sam rekla, ne samo problemi, imamo i rješenja. Rješenje je bilo sljedeća, udruge bi trebale zajednički nastupiti za prijavu projekata, a ne da jednim drugima budu konkurencija. Jedinica lokalne samouprave bi trebala pružiti tehničku pomoć u prijavi projekata, zbog toga što se jako puno stručnosti rasipa na puno malih udruga. Razne agencije, jedinica lokalne samouprave bi tu tehničku pomoć mogle pružiti. Trebali bi se zajedno dakle, javljati na natječaje, a kako prisiliti udruge da surađuju, to je tako da im se uvjetuje financiranje suradnje. Slijedom toga trebali bi zajednički nabavljati stručne službe i usluge, kao što je usluga prijevoza. Nijedna udruga nema kapaciteta imati kombi ili nekakve otpuku za prijevoz svojih članova na aktivnosti, međutim nekom zajedničkom suradnjom, zajedničkom nabavom vozila bi se to moglo. Treće rješenje je napraviti
selekciju udruga prema društvenom značaju i hobističkih udruga, dakle točno definirati što se financira i koje su to udruge važne za naše društvo i koje su u strategijama razvoja bilo županije, bilo države, koje su isključivo hobističke interesu. Četvrto rješenje je da udruge ne pružaju stručne, zapošljavaju stručne službe, nego da zagovaraju kod države da država jednostavno napravi svoj posao i osigura stručne službe koje su po zakonu, koje po zakonu obvezna osigurati, a udruge da samo ukazuju na probleme i da se bave društvenom uključenošću svojih članova. Stručne službe bi se trebalo sustavno riješiti na državnom nivou, što bi bilo i racionalno i efikasno rješenje na duge staze, a ne projektima od godine do godine. Evo, s ovim izlaganjem smo zaokružili ova naša predstavljanja po stolovima. Ja bih samo iskoristio ovaj trenutak i zahvalio svim koordinatorima na njihovom angažmanu. Naravno, vama sudionicima na aktivnom dijalogu i na kraju predao riječ u projekteljici nacionalnog zaklada Cvjetane Plavše Matić. Hvala. Ovaj soba. Slušajući vas, u stvari vidjela sam i nekako osjećam to koliko nam je važno da imamo prostor za razgovor i za razmjenu iskustava. Mislim da je najveća vrijednost ovog našeg skupa danas u tome što ste se upoznali iz raznih ste gradova, iz raznih ste udruga. Možda ste se neki prvi put vidjeli, možda ste neki znate od prije, možda ste surađivali, ali mislim da je vrijednost u stvari ovakvih događanja, ne u tome da obilježavamo ili nešto slavimo, nego da zajedno radimo i promišljamo, jer na taj način potvrđujemo to da rješenja jesu na dohvat ruke, ali da jednostavno moramo zajednički posegnuti prema njima. Drago mi je da ste u mnogim, čini mi se, ovim raspravama dodirnuli koliko je važno suradnja među dionicima u lokalnoj zajednici, ne samo udruga, između udruga, nego i između lokalne samouprave. Spomenuli smo posebne udruge tipa vatrogasaca, udruga mladih i to. Znači, tu ima stvarno puno potencijala koje jednostavno treba negdje samo povezati i može bukvalno samo pokucati na vrata i reći slušajte da li ste zainteresirani za suradnju. Vrlo jednostavno. Ja? Tako da, ideje oko stvaranja lokalnih platformi mi se isto čine zanimljivim. Možda bi trebalo vidjeti kako to možemo povezati sa postojećim portalom civilnog društva HR, pa da svi ti lokalni portali budu vidljivi i na nacionalnoj razini, znači neka budu na lokalnoj, regionalnoj, a neka ih negdje se može vidjeti i na nacionalnoj, pa da se jednostavno te informacije mogu razmjenjivati. Prostori i u stvari uređivanje prostora za društveno djelovanje, odnosno sudjelovanje, mi se čini izuzetno važno. Ne znam koliko je, ali mislim da je nekoliko gradova i u vašoj regiji dobilo ovu finansku podršku kroz onaj program Zajedno za bolje za one gradove do 30.000 stanovnika, gdje su se u stvari, ja mislim, od svih 12 gradova koje ove godine provode, taj projekt, ja mislim, su se svi odlučili baš za uređenje nekog prostora u njihovoj lokalnoj zajednici. Ne znam, Nova Gradiška je od starog zatvora napravila centar za mlade, u drugim gradovima slična situacija, znači negdje prostori koji su negdje bili zapušteni ili nedovoljno uređeni su ovom podrškom u stvari omogućili stvaranje tog nekog novog prostora u zajednici gdje se mogu ljudi okupljati i koristiti taj prostor za aktivni angažman građana u bilo kojem području važnom za opće dobro. Imali ste isto tako i dosta prijedloga vezano uz zajednički rad, uz upoznavanje udruga, što to znači uopće djelovati kao udruga. Zanimljivo je da danas čujemo te prijedloge, baš je danas u prvom čitanju novi prijedlog zakona o udrugama u Saboru i mislim da on svakako je unaprijeđen u odnosu na ono što smo do sada imali kroz postojeći zakon o udrugama. Puno jasnije se definiraju neke stvari, neki odnosi,
puno više će biti tu samokontrole, kontrole i nadzora nad radom udruga. Uvedena je i kategorija likvidacije udruga, nas to sve nekako muči, čini nam se da imamo previše udruga, neki kažu premalo, neki kažu previše. Neki dan smo prešli tu magičnu brojku od 50.000 udruga registriranih u Hrvatskoj. Znači, pitanje je u stvari da li ih stvarno imamo 50.000 ili su pola njih i 30% njih u stvari samo bili dobra želja, inicijativa i nikad saživjela udruga. Tako da sa ovim mehanizmom, u stvari likvidacije, ćemo vjerojatno doći do stvarne brojke aktivnih udruga u Republici Hrvatskoj. Isto tako mi se čini da neki prijedlozi koje ste imali vezano uz zajedničke prijave, uz tehničku pomoć, imajte na umu da sve što vam treba oko pisanja projekata, osim samog čina pisanja, znači sve drugo stvarno možete dobiti bez ikakve naknade od naših kolega iz regionalnih mreža. Oni su stvarno ljudi sa velikim iskustvom u tom području i kako ikad imate neki problem da niste sigurni da li ste to dobro napisali, da vam pogledaju još jednom da vidite da li ste sve priložili, koristite tu uslugu. Zato smo u stvari i nekako potakli osnivanje regionalnih mreža, regionalnih centara da vam budu pri ruci. Naročito vam tu sada vas ohrabrujem da koristite njihove usluge za pisanje EU projekata. Mislim da će to biti sada sve izraženija potreba i sve više će se financiranje sada prebaciti na ove izvore iz europskih strukturnih fondova. Tako da ćete vidjeti da će i nacionalna zaklada se već polako se sada transformira ovaj naš način financiranja koji smo imali do sada u brojnim programskim područjima. Od 2015. znači 14. će ostati otprilike ovako kako smo sada imali, ali već od 15. ćemo se više fokusirati na, odnosno specijalizirati za institucionalne podrške, to je neko bio spomenuo, čini mi se vide strekli udruge samo u stvari trče za projektima, negdje treba stabilizirati njihov rad i te naše institucionalne jesu zbog toga osmišljene i tu ćemo se fokusirati, znači, za sve ono što smo do sada imali programska područja za institucionalne, plus udruge osoba s invaliditetom koje smo krenuli prošle i ove godine, i od iduće godine nam dolaze još i udruge branitelja, tako je dogovoreno na međuresornom povjerenstvu u Vladi, da se negdje osnaže sve te udruge koje na neki način mogu biti kvalitetni korisnici sredstava iz evropskih strukturnih fondova, pogotovo iz ovog Evropskog socijalnog fonda koji će za nas u civilno društvo biti u stvari najizdašniji fond. Da? E kada govorimo o tim evropskim fondovima, isto tako, ne znam koliko se svi upoznati, ali mi smo prošle godine prošli taj akreditacijski postupak i zaklada je u stvari akreditirana za financiranje, odnosno za raspodjelu sredstava iz evropskih fondova, tako da smo u ovoj godini već 3 natječaja raspisali, još po IPA-i, znači po onim predpristupnim fondovima. Očekujte da bi sada do kraja godine trebali raspisati još 2 natječaja za nešto što se kolokvijalno zove mini ESF, znači za ovu financijsku perspektivu do kraja 13. godine, kako smo mi ušli 1.7. u EU, znači imamo tih 6 mjeseci još mogućnost korištenja tih sredstava. 2 natječaja, jedan koji se malo nezvratno zove mikroprojekti, ali to su u svakom slučaju mogućnosti baš za vas koji ste radili na građanskim inicijativama da se javite na taj natječaj. To je za europske fondove mali novac, ali za nas nije, jer je to 25.000 eura. Znači nekakva, recimo, prva stepenica za vas koji nemate iskustva u prijavljivanju na fondove Europske unije, probajte s tim. To su mala sredstva koja neće biti zahtjevna što se tiče prijava, iako kod njih, mislim, kad govorimo o EU fondovima, to je dosta uvijek složena birokracija, iako sada već polako, znači od 14. ćemo imati malo pojednostavljene postupke prijavljivanja, no ovaj mini ESF će još ići djelomično prema onome što smo do sada imali kroz predpristupne fondove. Znači, tu se pripremite i pripremite se za drugi natječaj koji će biti vezan u socijalno, odnosno javne usluge. To će biti veći novci, sigurno oko 100.000 eura po projektu, ali će opet dati mogućnost svima vama koji radite u ovom području usluga, bilo da se radi o udrugama osoba s invaliditetom, mladima, kulturi, znači bilo ekologiji, svi koji se bavite u stvari nekom vrstom usluga i takvih aktivnosti,
vodite računa da će vam to biti mogućnost da se javite na te natječaje i da, ja se nadam, ostvarite i podršku kroz te prijave. Zanimljiv mi je ovaj prijedlog bio vezan uz obrasce za gluhoslijepe osobe. Mi smo u ovoj godini, kako je Europska godina građana, čini mi se možda prva javna institucija koja je svoje posjetnice u stvari tiskala i na Brailleovom pismu, tako da svi mi u stvari imamo crni tisak, ali imamo i Brailleovo pismo sa osnovnim podacima na svojim posjetnicama, ali je dobar prijedlog da stvarno razmislimo o tome ne samo o takvom, recimo, možda jednostavnijem načinu uvažavanja različitosti, nego da razmislimo i o tome da i obrasci za prijavu budu prilagođeni svima i da na taj način budemo isto uključili. Tako da zahvaljujem za taj prijedlog, mislim da to sigurno možemo uvažiti i napraviti nešto što svima može biti važno. Ja? Eto, ono što mi se čini da je svakako bitno nakon ovih naših rasprava i ovog vašeg druženja sada i razgovora koji ste imali, da se na neki način povežete i spomenuli smo nekoliko puta koliko je važno umrežavanje. Mi smo jedan natječaj koji smo imali, ne znam da li se neko na to javljao, to je ovo područje demokratizacije razvoja civilnog društva, gdje smo u stvari motivirali pet udruga da se zajedno jave iz pet različitih županija, znači kako bi to znanje i iskustvo distribuiralo što je moguće na veći broj županija. Nećemo to sigurno u 14. više raspisivati iz javnog izvora naših nacionalnih, nego ćemo to pokušati preprogramirati u ovaj ESF. Tako da, vodite računa da sad kad smo ušli u Europsku uniju, ti novci više nisu nečiji drugi, to su naši novci sada. I mi za te novce plaćamo, država plaća jedan dio novca da bi mogli povući puno veći dio, naravno, novca iz tih fondova, tako da ćemo sada imati nacionalno zakonodavstvo koje će regulirati financiranje ne samo iz ovih nacionalnih, nego i iz evropskih izvora. Tako da je bitno da se povezujete, jer to će biti sigurno osnovni kriterij kod tih natječaja koji će se raspisivati, da ima veći broj organizacija koje se prijavljaju, da ne bude samo jedna organizacija, nego se stvarno potiče to partnerstvo. Mi smo imali neke inicijative, ja se nadam da ćemo u tome i uspjeti. Pričala sam danas tu sa vašim dužnosnicima. Još prošle godine, kad je došla na vlast ova koalicijska vlada, mi smo predložili u stvari da dio osnovne imovine koje je zaklada u ovom 10 godina uspjela umnožiti, da tako kažem, i oploditi, da usmjerimo prema osnivanju nove financijske institucije, znači da osnovimo banku za društvena ulaganja. Vidim da su sada krenula, nadam se da ćemo se tu povezati, inicijative vezane uz etičnu banku, pa da u stvari svima nama, građanima i vama koji radite u organizacijama civilnog društva, otvorimo jedan novi način financiranja koje će neće biti zasnovano na ovakvom lihvarstvu koje sada bankarstvo nažalost spočiva, nego će u stvari imati razumijevanje prema društvenim inovacijama koje vi sa svojim radom unosite. I druga inicijativa za koju isto tako vjerujemo da će kad saznije vrijeme isto tako zaživjeti, a to je jedan novi oblik igara na sreću koji bi bio usmjeren baš za lokalnu zajednicu. I mislim da će tu korist u stvari najviše imati lokalne, odnosno organizacije koje djeluju lokalno, ali isto tako i mogućnost izgradnje različitih usluga i infrastrukture koja vam je bitna od ovog prometa, nepovezanosti, to da možete te stvari rješavati. Ja? Tako da, evo, mislim da je to ono što nam je važno i bitno da budemo zajedno i da pronađemo u stvari neke izvore financiranja, vjerujem da će ova banka biti jedan od takvih modela koji neće ovisiti o proračunima, bilo proračun grada, županije, države, nego da pronađemo nešto što će moći biti nezavisno financiranje koje će vam dati u stvari jednu sigurnost i održivost u vašem djelovanju. I kako god se pred 10 godina taj iskorak dogodio sa osnivanjem nacionalnog zaklada, ja vjerujem da će u ovoj ili u idućoj godini se napraviti iskorak sa jednim novim takvim oblikom nezavisnog financiranja
organizacije civilnog društva u Hrvatskoj, gdje opet, kao što smo sa zakladom i sa uredom za udruge i savjetom za razvoj civilnog društva bili model za regiju, tako da nadam da ćemo i sa ovom inicijativom biti. Ja bih prije nego što zaključim u stvari ovo naše druženje, da uručila priznanje još jedne našoj najaktivistici koja nam se pridružila u poslijepodnevnim satima, pa da eto, i njoj odamo to priznanje, a onda ćemo eto tako polako odnositi naše druženje. Evo ja ću moliti Tomislava samo da pozovemo gospođu. Gospođa Nataša Prišić. Bolje sutra grada Koprivnice. Zahvaljujem vam svima, zahvaljujem vama na podršci. Evo danas smo bili na provedbi zapravo edukacije i osnaživanja srednjoškolaca o osobama s invaliditetom u lokalnoj zajednici. Eto, zato smo kasnili. I hvala lijepo mojoj udruzi i svima vama još jednom. Hvala. Za njezinu upornost i za aktivizam. I sad, evo, na kraju dozvolite da vam svima zaželim svako dobro, da ponesete kući ove biljke, čuvare kuće, koje je naš poklon, da nas nekako uvijek drži aktivnim, jer o njima treba brinuti, treba ih malo zalijevati, oni će nas oni čuvati i naše organizacije u kojima jesmo i naše domove. A svi mi koji se bavimo izgradnjom i razvojem civilnog društva moramo biti svjesni da ne trčimo trku na 100 metara, nego da trčimo maraton, a za to će nam dobro doći ova torbica sa flašicom gdje možemo držati vodu i ulice osvježavati. Želim vam svako dobro i čujete taj svoj aktivizam kojeg ste do sada gajili. Budite zajedno, surađujte i vjerujem da ćemo onda pronaći i postojeće, ali i nove oblike da podržimo taj vaš rad. Svako dobro.